Predsjednik Alijanse za budućnost Kosova Ramuš Haradinaj izjavio je da današnji sastanak lidera stranaka sa takozvanim premijerom Abdullahom Hotijem nisu bila laka dva sata i dodao da je od Hotija zahtevao da u Beloj kući zatraži priznanje takozvanog Kosova od zvaničnog Beograda. Haradinaj je kazao da na sastanku nije bilo reči o kandidatu za predsjednika takozvanog Kosova. Sa Isom Mustafom, Abdullahom Hotijem i Fatmirom Ljimajem nismo razgovarali o pitanju izbora predsjednika, rekao je Haradinaj. Haradinaj je rekao da ga zabrinjava to što dužina trajanja pregovora o konačnom sporazumu između Beograda i Prištine nije definisana. Današnji sastanak bio je priprema za sastanak 4. septembra u Vašingtonu. Nismo razgovarali o pitanju izbora predsjednika. Razgovarali smo o procesu dijaloga u celini, rekao je Haradinaj. Dodao je da sastanak nije bio lak, ali da je bio iskren. Pokušao sam da razjasnim svoju analizu da je dijalog započet bez jasnoće vremenskog trajanja do epiloga, a i pitanje novih tema je dvosmisleno za Kosovo, rekao je Haradinaj. Naveo je da takozvano Kosovo treba da istupi sa zahtevom za priznanje od strane Srbije. Haradinaj je uveren da se u Vašingtonu neće razgovarati samo o rešavanju problema ekonomske prirode.